Za dualni sistem obrazovanja u tehničkoj školi u Staroj Pazovi u prvom roku se prijavio i jedan novi privrednik, i to za obrazovne profile: mašinski tehničar za kompjutersko konstruisanje, tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina, tehničar mehatronike i operater mašinske obrade rezanjem, a škola nudi i profil bravar zavarivač po ovom modelu. Osim Alumila, od prošle godine imamo još tri veoma, da kažemo, uspešne i velike firme. To je firma Tiki, također za ove obrazovne profile koje sam već rekla, DEC International za tehničara mehatronike i imamo MTU za bravare zavarivače i operatere mašinske obrade rezanjem. Osim tehničara za grafičku pripremu, svi smerovi se obrazuju po dualnom sistemu, a u tehničkoj školi se nadaju da će do kraja januara biti još zainteresovanih poslodavaca koji se prijavljuju na portalu Privredne komore Srbije, da otvore svoj profil i da daju te neke izjave o namerama i da taj prvi korak veoma lako urade i da se prijave, da mi prosto znamo na koga možemo da računamo od sljedeće školske godine. Dualni model također postoji i u ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić, duži niz godina za trgovce, a od pre dve godine za turističke tehničare, kuvare i poslastičare. Za poslastičare, što se tiče kompanije, već su svi prijavljeni u dual, odnosno upisujemo 15 učenika, svih 15 učenika će biti u dualu. Za kuvare također su prijavljeni po dualu, a za ostale čekamo. Za sada sarađuju sa 5 kompanija. Dakle, Stamevski, što se tiče poslastičara, kuvare, to je Fudbalski savez Srbije, odnosno ova naša kuća fudbala u Pazovi, kod njih su kuvari, turistički tehničari su u hotelu River Inn i u turističkoj organizaciji Stara Pazova, a što se tiče trgovaca, oni su u mediju su bili. E sad, ove velike kompanije, mislim na Lidl, na Maxi i ostali, oni se nekada prijave, nekad ne, tako da neke godine uzimaju učenike, neke godine ne uzimaju. Učenici su veoma zadovoljni zato što uče tamo gde treba da se uči, mislim, nije improvizovano u školi, nego uče direktno u tim firmama, odnosno u kompanijama u kojima će se, nadamo, i zaposliti i raditi dalje. Svake godine bude po nekoliko novih firmi, kažu u školama. Kroz prijavu u Privrednoj komori Srbije poslodavac traži određen broj učenika koji će se osposobljavati za svoje buduće zanimanje kroz rad kod njega uz određenu materijalnu nadoknadu.